Kako je saopšteno iz vlade Srbije, juče je prihvaćen predlog o pokretanju procesa unifikacije trgovinskog režima između zemalja Evroazijske ekonomske unije i Srbije, koji bi trebalo da bude konačno usvojen u maju ove godine. To će, kako se navodi, omogućiti delovanje radnih grupa Srbije i Unije po pitanju Fijata i po drugim tačkama uzajamne trgovine. Ruski diplomata i srpski premijer su zaključili da će otvaranje direktne linije Air Srbije između Beograda i Sankt Peterburga 18. juna ove godine mnogo značiti za jačanje veza i razvoj saradnje dveju zemalja, posebno u oblasti trgovine i turizma. Premijer Vučić i Čepurin su razgovarali o sveukupnim odnosima dveju država, a zajednički zaključak je da se oni dobro razvijaju u obostranom interesu. Konstatovano je da je u toku zajednički rad na pripremi svih strateških tema u vezi sa saradnjom dveju zemalja do predstojeće posete predsjednika ruske vlade Dmitrija Medvedeva.